Da bi građane informisali o kardiovaskularnim bolestima, da bi ih podsjetili na značaj prevencije, ali i upozorili na faktore rizika, i ove godine zdravstvene ustanove obeležavaju Svetski dan srca. Na trgu u Pirotu predstavnici Crvenog krsta Pirot i Zavoda za javno zdravlje delili su edukativni i promo materijal, savjetovali prolaznike i merili zainteresovanima krvni pritisak. Stariji rado učestvuju u ovakvim akcijama i redovno kontrolišu svoje zdravstveno stanje. Svaki dan merim ujutru pritisak, visok je, pijem mlekova, 6 leka pijem i za srce i za pritisak, a uveče samo 2 leka popijem i to je to. Vodim računa stalno jer jednom se desi da je bio 300. Ovo je lepa akcija koju oni stalno rade. Imam standardni krvni pritisak, mislim da je dobro, pijem redovno lekove, tako da je sve u redu. Statistika pokazuje da su bolesti srca i krvnih sudova među vodećim uzročnicima smrti. Ključ očuvanja zdravlja je u kontroli faktora rizika. Od ovih bolesti umre 20 miliona ljudi, a podaci nam pokazuju da će do 2030. godine umre negde oko 24 miliona. Od bolesti srca i krvnih sudova u toku 2023. godine u Srbiji je umrlo čak 47.277 osoba. 80% prevremenih kardiovaskularnih smrti može se sprečiti kontrolom glavnih faktora rizika. To su krvni pritisak, odnosno hipertenzija, pravilna ishrana, fizička aktivnost, visok nivo šećera u krvi. Ove godine Svetski dan srca obeležava se pod sloganom "Aktivan pristup može da spasi živote". Time se upućuje poruka donosiocima odluka da je neophodan plan akcije za zaštitu kardiovaskularnog zdravlja.